Put oslobođenja, put povjerenja. Pratite vijesti, poštovani gledaoci. Dobar vam dan. U Prijedoru je počelo obilježavanje Dana bijelih traka i sjećanja na stradanje nesrpskog stanovništva. Na današnji dan vlasti bosanskih Srba su prije 26 godina naredile nesrpskom stanovništvu da nose bijele trake oko ruku, a na kuće i stanove da okače bijele čaršafe. U narednim danima počeli su i prvi masovni zločini, a tokom krvavog ljeta na području Prijedora ubijeno je više od 3000 ljudi, Bošnjaka i Hrvata. Među ubijenima je 102 djece i 256 žena. Kroz logore na području Prijedora prošlo je više od 31.000 ljudi. Dan bijelih traka, simboličan datum u znak sjećanja na stradanje građana Prijedora, obilježava se od 2012. godine mirnim šetnjama ulicama Prijedora, ali i drugih gradova Bosne i Hercegovine. U Sarajevu će mirna šetnja biti održana od Sebilja do Baščaršije s početkom u 16.30. Da podsjetim da su mi četnici ubili oca, brata jedinog, muža. Od mučenja mi je sin umro. Šta da vam kažem? Na današnji dan svi trebamo da izađemo, i staro i mlado i dijete, i svi da damo svijetu do znanja da želimo mir, suživot. Poznavajući sve to, ipak smo se vratili jer smo za suživot. Znači, mi i dalje želimo suživot, ovdje su naša ognjišta, ovdje su naše kuće, ovdje su isto tako kosti naših mrtvih, ali ne pod svaku cijenu. Suze preovladaju svaki dan, više i više, ali da Bog da se nikad ne ponovilo, ali sam samo rekla, ima Boga dragog, vratit će se. I danas sam došao na ovu manifestaciju da još jednom uputim gradskim vlastima grada Prijedora zahtjev za izgradnju spomenika ubijenoj djeci grada Prijedora, znači za ubijenih 102 djece grada Prijedora, od kojih se među kojima se nalaze i bošnjačka, i hrvatska, i srpska djeca. Jutros je oko 3 sata iza ponoći u Cazinu eksplodirala eksplozivna naprava, postavljena ispod vozila predsjedavajućeg gradskog vijeća Rifeta Hozanovića. Iako je pričinjena materijalna šteta na Hozanovićevom automobilu, kao i na nekoliko drugih vozila koja su se nalazile na parkiku, u eksploziji niko nije povrijeđen. Uviđaj na licu mjesta i dalje obavljaju pripadnici sektora kriminalističke policije MUP-a Unsko-sanskog kantona i postupajući tužitelj tužilaštva ovog kantona, koji je ovo djelo kvalifikovao kao ubistvo u pokušaju. Ustavni sud Bosne i Hercegovine danas bi mogao staviti van snage odredbe Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine i Zakona o obavještajno-sigurnosnoj agenciji BiH. Ustavni sud BiH je i u slučaju Zakona o krivičnom postupku BiH, isto kao i u slučaju Zakona o obavještajno-sigurnosnoj agenciji BiH, donio odluku još 1. juna 2017. godine, što znači da zastupnici i delegati u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine nisu bili u stanju ni za skoro godinu dana usaglasiti zakonske odredbe s najvišim pravnim aktom države. Ukoliko Ustavni sud Bosne i Hercegovine stavi van snage odredbe Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, van snage će biti stavljene odredbe koje se odnose na imunitet svjedoka i posebne istražne radnje, što znači da tužilaštvo Bosne i Hercegovine neće moći pokretati nove istrage, čime će se izaći u susret kriminalcima. SDP Bosne i Hercegovine i ASDA danas su potpisali sporazum o podršci kandidatu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Denisu Bećiroviću. Sa današnje konferencije poručeno je kako je ovo početak procesa formiranja širokog fronta progresivnih snaga koje će se okupiti oko predsjedničkog kandidata. To nas samo utvrđuje u uvjerenju da ćemo 7. oktobra prvi put imati člana predsjedništva iza kojeg stoji jedna šira grupacija i političkih partija i, kako sam već naveo, onih koji to podržavaju. Mi smo zadovoljni i ohrabreni da imamo jednog takvog kandidata, da imamo priliku da podržimo jednog takvog kandidata koji je zasigurno najbolji kandidat od ponuđenih. Naši zajednički prioriteti, nevezano što su u pitanju dva različita politička subjekta, su da Bosna i Hercegovina što prije postane članica Evropske unije, članica NATO saveza, da popravljamo imidž Bosne i Hercegovine u svakom pogledu. Za kraj, informacija o vremenu. U Sarajevu je sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U poslijepodnevnim satima na području grada očekuju se pljuskovi i grmljavina. Najviša dnevna temperatura zraka iznosit će 27 stupnjeva. To bi bilo sve u vijestima u 12. Hvala na pažnji.